dvojica ashaba. I to u prisustvu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Posvađaše se. Zaboraviše da je tu prisutan Allahov poslanik. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom od njih kaže: ja znam riječi. Ako ih izgovoriš, Allah će otkloniti to što se nalazi pri tebi. Dakle, Allah će ugasiti tvoju sržbu. A to su riječi: e'udhu billahi mine šeitanir rađim. Utječem se Allahu od prokletog šeitana. Međutim, on ne čuje Allahovog poslanika. Pa mu prilazi drugi ashabi i kažu mu: zar nisi čuo šta je rekao Allahov poslanik? A on upita: šta je to rekao Allahov poslanik? Oni ponoviši: a'udhu billahi min šeitanir rađim. A on kaže: nisam ja lud. Pogledajte, sržba čovjeka može učiniti gluhim i slijepim. I u tom stanju može uraditi ono zbog čega će se kajati čitav život, pa i na drugom svijetu. Drugi lijek za ovaj problem, koji vidjeli smo dolazi od samog šeitana, je da ako stojimo, sjednemo. Ako sjedimo, da legnemo. Da promijenimo položaj u kome se nalazimo. Treći lijek je da uzmemo abdest. Jer sržba dolazi od šeitana, a šeitan je od vatri. A vatra se gasi vodom. Čovječe, sjedi, uzmi abdest. Ne bi li Allah otklonuo od tebe tvoju sržbu?